Novopazarska hitna služba od danas će primati pacijente u novim prostorijama. Objekat je izgrađen uz pomoć donacije Evropske unije, a učestvovao je i grad Novi Pazar. Ministarstvo zdravlja će pomoći u kupovini medicinske opreme koja će upotpuniti rad ovog zdravstvenog objekta. Nova hitna služba počela je sa prvim radom. Prijem pacijenata vršit će se iz ulice generala Živkovića. Evo kao svito danas nova zgrada hitne službe koja je praktično kompletno završena, u kojoj je instalirana i sva potrebna oprema, počinje sa takozvanim probnim radom, tako da mi ovim putem evo obaveštavamo sve naše sugrađane, pre svega naše pacijente, da će od sada hitna služba primati pacijente u novoj zgradi hitne službe u krugu Doma zdravlja, odnosno iz ulice generala Živkovića broj 1. Tako da eto još jednom kažem, ovo je jedan vrsta probnog rada, ali u suštini pacijenti će se od danas primati u novoj zgradi hitne službe. Kako je ranije objavljeno, novi urgentni blok je najmodernija hitna služba na 3 sprata sa lekarima koji će u mnogo boljim uslovima pružati medicinsku pomoć pacijentima. Ka zdravstvenoj zaštiti koju trenutno pruža Dom zdravlja Novi Pazar gravitira 300.000 stanovnika iz Tutina, Sjenice, Zubinog Potoka, Leška i Novog Pazara. Novi urgentni blok rešit će mnoge probleme koji već godinama muče i lekare i pacijente.